Dispanzer za plućne bolesti, poznati kao Zeleni krst, već odavno se bavi lečenjem bolesnika od tuberkuloze. I danas ona u svetu predstavlja veliki problem. Između 8 i 10 miliona na godišnjem nivou oboli od ove bolesti, a od toga umre oko 3 miliona ljudi, što je veoma značajan broj. U Srbiji tokom godine ta brojka se kreće između 2400 i 2800 ljudi, što takođe nije zanemarivo. Ono što je značajno jeste da je 2004. godine Svetska zdravstvena organizacija uvela kontrolisano lečenje i dala značajna sredstva, tako da se sprovodi direktno observirana terapija tuberkuloze, znači svi pacijenti imaju isti režim na teritoriji cele Srbije, Evrope, pa čak i u svetu, kako se moraju ponašati i koje lekove moraju uzimati. Mi u Subotici imamo sada 11 tuberkuloza, to su plućne tuberkuloze, mada postoje i vanplućne tuberkuloze, ali momentalno vanplućnih tuberkuloza nemamo. Oboleli pacijenti se leče 2 meseca u bolnici, a nakon toga još 4 meseca dolaze na redovne kontrole, čime se sprovodi produžena terapija. Nekada ova terapija može da bude i duža, u zavisnosti da li su rengenske promene u dobroj regresiji. U suprotnom, terapija se nastavlja i do godinu dana. Vakcina protiv tuberkuloze je zbog toga prva vakcina koja se daje, daje se na rođenju, ali ne pruža apsolutnu zaštitu. I to je još jedan moment koji mi dozvoljava da naglasim ponovo značaj navika i ponašanja čoveka i čuvanja imuniteta. Pa konačno onda da kažem šta to čuva imunitet i šta to čuva dobro zdravlje i prirodnu opštu otpornost organizma. Pravilna ishrana pre svega, dovoljan nivo fizičke aktivnosti, ne upotrebljavanje duvana i život bez duvanskog dima. To je ono što je veoma važno. Neki simptomi mogu da ukažu na tuberkulozu, poput produženog kašlja do 3 nedelje, iskašljavanja koje može biti obojenog ili sukrvičavog sputuma. Pacijenti mogu da gube na težini, mogu da osjećaju slabost, malaksalost, pojačano znojanje. Najugroženiji su bolesnici iz grupe hroničnih plućnih bolesti, naročito dijabetičari, bolesnici koji pate od bubrežnih bolesti, od hroničnih obstruktivnih bolesti, kao i pušači.